Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbijai wal mursalin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wa salam. Njegovu časnu porodicu, njegovu uzvrat, ashabe, sve ljude koji slijede put istine u sudnjega dana. Braćo moja draga, četvrtak, naš stalni i ustaljeni termin čitaonice, već duže vremena, lagano mi idemo, iako smo prije imali znači brži tempo, ali ova knjiga je takva, tako je tempirana, da svaki znači termin čitamo jedan hadis. Družimo se sa knjigom 40 hadisa imama Nevevija, komentatori su naši šehovi Hajrudin i šeh Osman. Večera se družimo sa jednim hadisom koji je poprilično sličan sa hadisom iz proteklog predavanja. Sjećate se da smo prošli put čitali hadis kada su ashabi došli Božijem poslaniku, alejhi salatu wasalam, pa su se požalili siromašni ashabi Božijem poslaniku da ih pretiču bogati ashabi. Kaže, oni klanjaju kao što i mi klanjamo, oni znači poste kao i mi, ali oni daju sadaku, mi ne možemo davati sadaku. Pa je onda Božiji poslanik otvorio vrata sadaki na jedan mnogo širi način kako su to ljudi doživljavali prije. Pa je Allah poslanik alejhi salatu vesselam izrekao mnoge načine izgovaranje la ilaha illa sadaka, subhanallah sadaka, sadaka, alhamdulillah sadaka, la ilaha illa sadaka, pa do te mjeri da je Allah poslanik spomenuo čak i spolni kontakt da je to sadaka. Pa kada se ashabi začudili, Allah poslanik kaže, dobro, a ako bi neko svoje potrebe intime zadovoljavao na haram način, da li bi bio griješan? Bi. Pa ako, znači, kada zasićuje svoje potrebe na haram način, griješan je. Ako to uradi na dozvoljen način, onda je inšallah za to nagrađen. Večeras se družimo sa sličnim hadisom od Ebu Hurajre koji bilježi Buharija i Muslim, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: na svaki ljudski zglob u svakom danu u kojem izađe sunce treba dati sadaku. Jeste li vidjeli kako kad ljudi nekada pokušavaju da napravi nešto što sliči čovjeku? Pa ste vidjeli kako robot se kriči i hoda. A pogledajte kako uzvišeni Allah stvorio čovjeka. Pogledajte kako su naši zglobovi, kako lijepo radi. Naše noge, naše ruke, naša ramena i tako dalje. U ljudskom tijelu, shodno hadisima Božijeg poslanika, to je poslije potvrdila i medicina, postoji 360 zglobova. Pa čovjek i zahvali prema Allahu. Ja sam eto bio iskušan, ne volim ja inače govoriti o sebi, ali ovako u ovom dersu, ako volim nekad nešto i lupit. U ratu sam kao neki mladić sa 16 godina bolovo bole istupalo zglobova. Znači bio sam se potpuno u kočiju da nisam mogao, bilo koji pomicaj zgloba me je bolio. Trebalo je desetak dana da se to sve lagano odbi. Tek tada shvati čovjek blagodat Allaha prema insanu kad su u pitanju zglobovi. Pa Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, na svaki ljudski zglob u svakom danu kojim izađe sunce treba dati sadaku. Treba se Allahu dželešanu zahvaliti što lijepo ne izlaziš ko onaj stari limenko iz jednog starog crtanog filma kojeg ovi stari možda znaju, Čarobnjak iz Oza. Vi mlađi to sigurno ne znate. Sad su crtani poludli do bola. Prija su bili crtići, pa je bio tamo jedan Čarobnjak iz Oza i bio jedan limenko koji se non stop morao zaljevat. Tako insan, kako lijepo izlaziš, čučniš, klanjaš, hodiš i tako dalje. Pa treba Allahu zahvaljivati na blagodatima zglobova. Pa za svaki zglob, 360 zglobova danas treba dati sadaku. 360, kad bi dali po marku, 360 maraka. Boga mi, treba tražiti neku alternativu. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, vidjeli smo prošli put, subhanallah sadaka, alhamdulillah sadaka, la ilaha illallah, la hawla wa la kuvvata illa billah, sa razno razni način. U ovom hadisu Boži poslanik alejhi salatu vesselam također otvara nova vrata sadaki. Pa kaže Allahu poslanik, izmiriti dvojicu je sadaka. U jedan veliki ibadet zapostavljen. Ja sam jedne prilike nekad davno o tome pisao jedan poduži članak. Ne bi sada vam ovdje otkrivan tajne da sam ga slao za neke časopise na državnom nivou pa su ga odbili objaviti. Ali poenta je da zaista islamski učenjaci o izmirivanju ljudi pišu čak zasebna djela.
kako je tu vrijedan i bitan ibadet izmirivanja ljudi. Pa Allah poslanik, jedna od stvari koju spomenuo kao vrijednost izmirivanja ljudi jeste da je to sadaka. A imaju drugi opet hadisi koji ukazuju na vrijednost toga. Pa kaže Allah poslanik, alejhi salatu vesselam, izmiriti dvojicu ljudi je sadaka. Pogledajte opet s jedne strane kako je vjera islam, kako je društvena vjera. Nije samo znači islam, klanja i posti, ne. Čak imaš sadaku da ti popravljaš međuljudske odnose jednog društva. Kad imaš dvojicu ljudi, kad su oni jedan na drugog napuhani, nije to lijep ambijent. Dok kad imaš članove jednog društva koji se potpomažu, jedni drugima su vedri, nasmijani, to je već drugačije. Dok kad imaš ljude koji su zavađeni, znači već je to malo problem. Pa je vjera islam društvena vjera. Postići na mnoge stvari koje jačaju jedno društvo. Jedna od tih stvari jeste i izmirivanje ljudi. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, pomoći čovjeku da uzjaši svoju jahalicu ili pomoći mu da na nju digne tovar je sadaka. U to vrijeme je tako bilo. Znači, vi znate kako kod Arapa jahalica je u većini slučajeva deva. Pa deva znači čovjek treba pomoći nekome da se popne na devu ili pridržati konja, da zajaha konja, ili podići neki tovar. I danas, braćo moja draga, ovo su samo primjeri iz njihovog vremena. A u današnje vrijeme, znači, poenta je da čovjek nekom i nešto pomogni. Allahu poslanik, kako smo prošli put, vidjeli ste kad je onom ashabu pojašnjavao, kada je došao i kaže, sumnjam u svoju ženu, rodila mi crno dijete. Pa je Boži poslanik njemu pojasnio šta? Na način kako on može razumjeti. Ovdje su primjeri za to vrijeme. Ali je poenta da čovjek nekome nešto pomogni. Da čovjek nekome nešto pomogni i to se uz Allahu pomoć računa čovjeku kao sadaka. Pomoći čovjeku da uzjaši svoju jahalicu ili pomoći mu da na nju digne tovar je sadaka. I lijepa riječ je sadaka. La ilaha illallah. Pogledajte koliko islam otvara vrata sadaki. Lijepa riječ. Nije ovdje rečeno da je to zikr. Lijepa riječ. Ne iđeš pored komšije. Kako je komšija, kako zdravlje, kako djeca, kako su ti roditelji? Lijepa riječ, sadaka. Malo dijete naiđe pored tebe, gdje si mališa, šta ima, kako u školi? To je lijepa riječ. Pored siromaha naiđeš, šta ima hađija, kako si, može li se deverat, kako zdravlje, šta ima? Sadaka, lijepa riječ. Kako su to široka vrata, da ne govorimo lijepa riječ, da nekom citiraš hadis, da nekom citiraš ajet, da nekoga upozoriš na nešto loše. To je dodatno lijepa stvar. Pa pogledajte kako je islam širok. Mi dosta puta islam pokušajemo ga zipovat, pokušajemo ga nekako da je to nešto tjesno, teško. Joj, kaže, mlad je počeo klanjat, ja ne znam kako je njemu, ja rab, što niska je malo, ba da prohodaš, ba da malo budeš stoka, pa ćeš poslije kad se izbodeš dosta po Kočevljanovićima, po koridama, e idem ja sad malo i nahađ. Kaže, što nisi malo provodao po svijetu, malo se bo. Gdješ, ti paša kad odeš, kad se nafiksaš drogi, ti kad odeš tamo u disko, kad ti uključi onaj turbo, tu, paša to moraš mijenjat na mozgu gore one nosače, motora, razumiješ, to trese čoveče. Bubnjiće moraš mijenjat svako 16 dana, znaš ti koji to pritisak. Znaš ljudi, on ide cestom, on je još zatvorio prozore, ali on je ga tam tu, ljudi po semaforima osklaču čovječe. I to je užika, uživa. Ja rab, pa kako je vjera, islam široka vjera. Lijepa vjera. Lijepa riječ je sadaka. A mi dosta puta je težak islam praktikuje, joj kako je njemu taj, daj živi od zaka. Ništa jedu, ništa piju, ništa, nigdje ne izlaze, oni su u bunkerima, oni su u tunelima, oni su bijeli ko duva, ni sunce nikad ne vidi čovjek. Težak islam, lajla, lijepa rijeca daka. Pa treba ljudima govoriti o pravom islamu. Nekada i ljudi koji prakticiraju islam žele da ljudima tako predstavi da je takav islam. To je neispravno.
neispravno je. Ja znam koliko puta Allah mi svevišnjeg, ja kad sam ono govorio dole u BKC-u i na drugim mjestima, pa kad sam govorio dok nije problem da nosiš markirano ovako, i dođu ti ljudi, komentari, halo, gdje je skromnost, koje si ti knjige čitao, po kojoj ti planeti hodaš, gdje je poslanik, gdje je ovo, gdje on. On ima jedan hadis, uzme kroz lijevat i gleda u taj hadis. Halo, kreni lijevat, pogledaj, Osman radijallahu anhu, koliko je para imao. O Abdurrahman ibn Auf, kad je umro, sjekirama sjekli zlato da ga podijeli. Ja te knjige nisam čitao, ja sam prošto sada i poslanik bio gladan i to je to. Halo, malo širije na islam, pogledaj. Zašto ne uživa? Ne, ne, ne. Može biti musliman, pati se, posti, budi čupav, jednu košulju kupi, dok ne ugledaju se ruka, ovi latovi, nema drugu mijenja. Ja, rab. Inna Allahe džemilun, juhibbul džemal, Allah je lijep i voli lijepo. Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, sinoć sam komentarisao u Rijadu Salihinu, kaže, neće ući u džennet ko ima u srcu trun kibura. Dobro. A sahabima je to djelomično bilo nejasno. Kažu, Allahu poslaniče, ima ljudi kod nas koji voli lijepu odjeću i lijepu obuću. Jel Boži poslanik to negirao? Kaže, Boži poslanik, potvrdno! Ma Allah je lijep, voli lijepo, ja rab. Ne, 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 opanke, kaljače, kaljače, obuci dole. Ode ja na baščarši u kaljačama. Nek ljudi nosaju markirano, ja musliman, ja ne mogu, ja markirano. Ja ću u kaljačama, daj mi ne drvene nanule, gore kajšić, zakucaj i ja idem na namaz. Zima, nema veze, u nanulama se spustim iz Istri. Ja rab, nemojte odjeri pravi cirkus. Valaj, ljudi pravi nekad odvjeri cirkus. Allah je lijep, voli lijepo. Ako ti Allah podalju i metak, nećemo biti otići u jednu krajnost. Imate ljudi, on je bolestan. Svi ljudi imaju mobitel, moram i ja dobar mobitel imam. Svi ljudi, on će podignuti kamatni kredit da kupi mobitel. To je neispravno. Ja znam, ljudi zaduži se da kupi voćnu flašcu mirisa. I zadružio se. Nemoj šta djeca jest, ali bitno kad on dođe u džamiju, u zadnjem safu čuješ kaj to je haso. On po mirisu je poznat. Haso, to su greške. Prvo djecu, ženu podmiri, pa kupi onog niska, paša, imaš oni dole mirisa što od njih bježi džini i šetani i ljudi, sve živo. Za rijal ga dole kupiš. Paša, kad te neko namirše, Allah mi se više. Ja kući dođem, to ne mreš obični sad punom opet. Ako te će dodirnu, vallaj vam kaže, znači čovjek moraš odmah skidaš majicu, sa sebe baca. Takav miris, paša, kupiš i svi u džami znaju da si ti došao. Pa umjerenost u islamu, umjerenost u islamu, islam je vjera koja je od Australije do Amerike za cijelu planetu. Lijepa riječ je sadaka. Islam je mnogo širi nego što ljudi misle da jest. Pa kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, svaki korak kojim se korači ka namazu je sadaka. Svaki korak, la ilaha illa. Vidio sam početi, treba 360 sadaka dati u toku dana. Ali pogledaj, lijepa riječ sadaka. Koliko lijepi riječi danas čovjek kaže. Pa nekome nešto pokažeš, nekome nešto pomogniš. Koračaš u džamiju, i alhamdulillah, čovjek ispuni tu svoju neku moralnu obavezu da u toku dana 360 sadaka da. Pa kaže Allahu poslanik, i uklonuti s puta ono što smeta je sadaka. Opet kako je vjera široka. Kako je, znači, društvena. Vidite ovdje, ima li ovdje skoro i jedna stvar koja se vezuje između nas i Allaha? Ne, sve su to društvene stvari. Sklonuti nešto što smeta s puta. Kamin, papir, kora od banane, ili ovo, ili ono, stani, stavi, uzmi, baci u kantu za smeće. Nažalost, mi to zapadnjaci prakticiraju. A ne znaju da je to sevap. Mi koji znamo da je to sevap, kad si zadnji put izišao iz auta, uzeo papir i od njega u... Pa šta je, nisam ga ja bacio, bacio haso, boli me briga. Pa što uzmi, ti radiš radi Allaha, ti radiš za sevap. Ako to može gore neko u Njemačkoj samo zato što mu je lijepo, hoće da mu je lijepo i čisto, zašto to ja ne mogu raditi da mi bude lijepo i čisto i da imam sevap? Pa je ovo jedan, braću moja draga, veliki hadis opet koji nas podučava širini islama, ljepoti islama, da je islam društvena vjera koja mnogo, mnogo pažnje posvećuje čovjekovom odnosu
prema društvu u kojem čovjek živi. Vidio se do te mjere, lijepa riječ sada. Pa vidjeli smo prošli put da čovjek se sustegni, da ljude vrijeđa i da ljudima nanosi zlo, i to je sadaka. Nemaš drugog načina. Ne mogu zaraditi, ne mogu dat, ne mogu kazati subhanallah, ne mogu elhamdulillah, nemam vremena. Paša, samo molim te, sjedi, diskonektuj se od interneta. Odmah to ti je sadaka. Dok si na internetu, komentarišiš daje, komentarišiš prijesednike, komentarišiš sve, odeš i ti se vama prijeđa. Sam se paša diskonektuj i odmah rahatluk. Neki dan on čitam, kaže, prija kad neko nije dobar, tu malo komšiluk zna, nije dobar, ima i problema sa njim. Sad kad nije dobar, kad se on konektuje, sva planeta zna da on nije dobar. Svi uskušani sa njim, čovječ. Ustaneš na sabah, on je cijelu noć, sam poruke šta njim. Odgovorio svoj planet, sve znade. Dobro, da vidimo šta nam kaže prenosioc hadisa Ebu Hureyre. Hadis bilježi Imam Buharija i Muslim, oko toga nemamo šta raspravljati. Vrijednost i značaj hadisa. Džerdani rahimehullahu ta'ala rekao je, ovo je veličanstveni hadis, jedno od mnogobrojnih pravila lijepe vjere islama. Dobro. Ovaj hadis nam pojašnjava da se dobra djela ne ograničavaju samo na osobu koja ih čini, već se dobra djela mogu učiniti i drugima. Za svako djelo koje od koristi drugim ljudima ima se nagrada, zbog čega nam je uzvišeni Allah i naredio da se potpomažemo u dobročinstvu i bogobojaznosti. Ovo je veoma bitna stvar. Znači, nije dobro djelo samo ja klanjam namaz, ja učim Kur'an, ja postim nešto što se vezuje za mene. Čak šta viši, mi smo navodili jedno veliko pravilo koje islamski učenjaci postavili, a to je da kada imamo dobro djelo čija korist je prilaznog karaktera, ono je u islamu bolje nego djelo čija korist je samo meni. Hayru nasi anfa'uhum linnas, kaže Allah poslanik, najbolji ljudi su oni koji najviše koriste drugima. Koliko smo puta citirali na vjerodostojan hadis Božji poslanik alejhi salatu vesselam kaže, draže mi je da odem pomoći bratu muslimanu, bilo šta, nego da budem mjesec dana u itikafu ovdje u Medini. To je percepcija islama Allah. Znam se da najma neko dođe, ne znamo mi ovaj hadis. Kaže, brate, šta bi ti više volio? Došao je brat, problem ima s autom, treba ga negdje odvući do majstora, odšlepat, pogurat, preklemat, nešto. I da budeš mjesec dana u itikaf, šta bi ti volio? Čovjek rekao, daj paš, pa jesi lavatio grajsu, šta me to pitaš? Jesi nori, jesi lud, jesi li halu, ćeš me pitat mjesec dana u džani Božijeg poslanika? I neko mi klemat, ma nek te klema čača, boli me, briga, daj me u reudu dole, da ja pijem zemzem i da dole sjedim i da šućuram. Poslanika, meni je draži ovu. To je ispravno razumijevanje vjeru. To je ispravno razumijevanje islama. Šta misliš da živimo takvim životom? Šta misliš da živimo životom da se natječemo ko će jednim drugima pomoći? To je islam. Wallahi, to je islam. Wallahi, to je islam koji pokušavaju svi mediji svjetski danas da ga prikažu u nekoj najgoroj verziji koja postoji. A to je islam. Da dadneš prednost tuđoj potrebi nad svojim uživanjem. Ima li veće uživanje da odeš u Medinu i sjediš mjesec dana? Pa to za vjernika ne može se to kupiti. Ne može se to platiti. Kod Allaha je vredni da odeš pomoć bratu muslimanu. To je islam. Ali to ne možeš čuti kod gore na zapadu. Možeš čuti da je Pezić fundamentalan, da je Pezić ekstreman, da. Ali ne možeš čuti ove stvari. To nema. Te mi zbirke još ne čitam. Još čitam samo apokrifne hadise. Dalje. Zatim, od najvećih ciljeva vjere islama jeste jedinstvo muslimana, sjedinjenost njihovih srca, širenje istine među njima, jačanje muslimanske snage te njeno isticanje pred Allahovim i njihovim neprijateljima. Ništa od ovih ciljeva ne može se ostvariti osim s međusobnim potpomaganjem, čemu ovaj hadis i šerif poziva te postiče da se gradi jedinstvo riječima i djelima. Definitivno. Dalje. Tema hadisa. Ovaj hadis jedan je od hadisa koji govori o zahvalnosti na Allahovim blagodatima, vrijednostima dobrih djela i neophodnosti međusobnog potpomaganja. Vidite, braću moja draga, pokušajte u životu. Većinom ste vi mladi, ali pokušajte da u praktičnom smislu budete zahvalni Allahu dželešanu. Pokušajte u praktičnom životu da živite život zadovoljstva. Da ste zadovoljni sa Allahovim kaderom, Allahovom odredbom. Da si zadovoljan sa ni'metima koji ti Allah podario. Da osjetiš
veliku potrebu da se zahvališ Allahu. Ja sam vam dosta puta to navodio kroz predavanja, ali nima veze da se nekad to napomeni. Zamisli da imaš čovjeka koji ti dnevno dadne 100 eura. Svaki dan pokuca, evo ti 100 eura. Zamisli tako ti Allah, ako si imalo insan, kako bi ti priželjkivao da se tom čovjeku zahvališ? Svaki dan 100 eura. Kako da ti se zahvalim, o čovječe, o insanu? Ima li mogućnost neka da se ja tebi revanširam? A pogledajte Allahove nijamete prema nama. Ko ti je dao iman? Najveća blago, ne može ti niko dati do Allah, s kojom se zarađuje džennet. Ko ti je dao oči? Ko ti je dao sluh? Hajde, može li se jedno oko platiti? Pa da čovjek zaista osjeti potrebu da se zahvali. Pa da ono iz dubine srca sjednika, ja Rab, alhamdulillah, ja Rab. Pogledajte sad, evo nas ovdje ima 30-40 sjedimo. Koliko je sad naših omladinaca, isti ovakvi, koji su po diskotekama, koji su nadrogirani, koji kradu, koji ubijaju sada auta, koji su kriminalci, koji su po zatvorima, a tebe Allah sačuva. Allah, to su velike blagodate. Uzmite blagodat mira i blagostanje. Pogledajte dole Siriju, pogledajte Jemen, pogledajte Palestinu. Ubijaju ljude, vallahi, tako kada bi u Berlinu, u Njemačkoj ubio kokoš, kada bi ubio mačku, kada bi ubio psa, vallahi, svi mediji bi se podigli, ubiješ Palestinca tu pred narodom, pred kamerama, ništa, baci ga i završi na stvar. A mi uživamo nijamete, uživamo blagodati, uživamo blagostanje mira, uživamo blagostanje slobodi. Jer nekad neko nekome osporio, ne možeš ići u džamiju. Znate da je bilo donedavno je bilo država koje su u srcu islamskog svijeta, bilježi se ko ide u džamiju. Halo, nakon toliko godina tek možeš ići u džamiju. Znaš ko mladinac, ne možeš ići u džamiju. Ne možeš ići na hađ, ne možeš ići na umru. Ne može žena nositi mahramu. Ima li u nas ikakve ograničenja? Hoće djete nosi mahramu. Bujru. Hoće joj da klanja, bujru. Hoće i tako dalje. Hoće liš na, hoćeš liš na umru, hoćeš da klanjaš. Proučiš ezan, klanjaš u parku. Jel ti kad iko išta rekao? Pa, braću moja draga, da odgaja čovjek svoje srce. Vjerujte, zahvalnost Allahu jedan od najboljih ibadita. Da čovjek osjeti potrebu da se zahvali gospodaru. Wama bikum min ni'metin fe min Allah. Sve ni'mete koje imate, sve to od Allaha. Uzmi zdravlje. Wallahi, ti ići samo u bolnicu. Ja sam inče bio skoro cijeli dan na koševu. Nisam zbog sebe, zbog neke druge osobe. Pogledaj ljudi. Pogledaj bolešćuga. Pogledaj šta ljudi deveraju. Što je najgore, ali o tome ćemo nekad drugi put, što sami ljudi sebe bacaju u propast. Čovjek duhani 20 godina i onda hajde po pretragama. Ošlo ovo, i onda gore ideš. Insan je sebi najveći neprijatelj. Alkohol, duhan i tako dalje. Ali je pojenta, Allah ti dao zdravlje. Allah ti dao islam. Allah ti dao sigurnost i mir. Allah ti dao bolan blagodati. Uzmite komparaciju našeg hala i našeg stanja. Evo ovdje među nama koji je možda najsiromašniji. Hajmo otići kod tog najsiromašnijeg insana, bez obzira koje. Hajmo pogledati njegovo stanje u njegovoj kući. I hajmo njegovo stanje uporediti sa stanjem najboljeg insana na planeti. S poslanikom, ali ih se razum. Da li je nekad neko od nas zapostio što nima šta jest? Da li je neko od nas vezao kamen zato što je gladan na stomak? Nije, braću moja draga, niko. Pa živimo, bez obzira koliko živjeli, teško možda, znam da je kako je, nema redovni plata, nema redovnog posla i tako dalje. Ali opet, haj nađite mi ima li neko da nima telefon. Ima li takvog insana da nima kod kuće internet? A nije, to je nemoguće. U takvim nijametima i blagodatima živimo. Pa insan da se vežduje za svoga gospodara putem zahvali, zahvala srcem. Da čovjek kaže, to je sve od Allaha, fala Allahu, ovo mi je sve Allah podario. Dosta puta ona naša katastrofalna izreka, to sam ja zaradio za svojih 5 prsta, to sam ja, to, nisi bolan ti ništa, vallahi nisi ništa. Tu ti uzvišeni Allah olakšao.
Pa da insan blagodati pripiše Allahu, da mu zahvaljuje iz dubine srca, da mu zahvaljuje jezikom, da mu zahvaljuje postupcima. Kako koristimo svoje ruke, kako koristimo svoje oči, kako koristimo svoje noge, gdje i na koji način. A to su sve blagodati. Dalje. Pojašnjenje riječi u hadisu. Svaki ljudski zlob, to jest kosti, ruke, prstiju i nogu, ali s ovom hadisu misli na sve ljudske organe, a posebno zglobove koji spajaju kosti ljudskog tijela. Izmiriti dvojicu, to jest pravedno presuditi između dvije zavađene strane. Zatim, pomoći čovjeku da uzeše svoju jahalicu, to jest u naše vrijeme pomoći nekome da uđe u prijevozno sredstvo, a naročito da ti povezeš svojim prijevoznim sredstvom onoga koji čeka na putu. Čak je došlo u nekim predajama, subhanallah i lavim, koliko puta danas neko kaže, možeš li poslati lokaciju nečega putem WhatsAppa, putem Vibera, kaže Allah poslanik, sadaka je da nekoga usmjeriš, da mu kažeš, nešto pita za neku lokaciju, ti mu kažeš. Ideš čaršim, kaže neko, izvinite, znate li gdje je općina? Evo idete dole, pa tu. Sadaka. Subhanallah i lavim. Što si nekom usmirio si ga za dunjalučka, apsolutno dunjalučka potreba. Ali da ne bi on hodao, da ne bi gubio vrijeme, tebe pita, izvinite, znam je u dole, otiđi lijevo, to je to. Sadaka. Neko traži lokaciju, možeš poslati lokaciju tog i tog restorana, to, evo mogu, tu, završen. Sadaka. Pogledajte kako je islam lijep, kako je savršen. Dalje. Lijepa riječ, to jest zikr, dova za sebe i druge, obraćanje ljudima govorom koji će ih raspoložiti i putem kojeg će se ljudska srca zbližiti. Rekli smo da je ova lijepa riječ širok pojam. Nije ovdje Božji poslanik. Božji poslanik je bio najjezgrovitiji insan koji je govorio, znači, arapski jezik kakav nije niko govorio. Mogu je Božji poslanik reći i zikr Allahu je sadaka. Mogu je reći učenje Kur'ana je sadaka. Ne, rekao je nešto mnogo opširnije. Lijepa riječ. U svemu lijepa riječ. Pa i sa nemuslimanima lijepa riječ. Sa muslimanima lijepa riječ. Sa djecom lijepa riječ. Sa suprugom lijepa riječ. Sa roditeljem lijepa riječ. Sa svakim lijepa riječ. A tamo samo onaj što broji se vape, samo to. Samo broji. Sa svakim lijepa riječ. Budu oni koji sebe odgajaju da njegov život je lijepa riječ. Unosi u srca ljudi optimizam. Maš ljudi, kada ga vidiš, to naš narod birvakti na sebi, kaže, kada ga vidiš, heftu dana ne napreduješ nikako. Sada ga vidiš i kad čuješ njegova ponašanja, njegove vizije, heftu dana stoji, stajn bortaš, bortahan, heftu dana zaboraviš ga, kaj sad idem naprijed, jedan gram da odebljam. On te ubije u pojam, paša, u njega je sve crno. U njega je crnjak. Brate, otvori oči, vidi nijameta, vidi blagodat, vidi šta ljudi žive, kakve belaje. Brate, bit će hajr ako Bog da, polako, sabur. Jok, brate, ništa, 2 metra špaga, našli u jobisi se. Dalje. Ukloniti s puta ono što smeta, to jest ono što uznemirava prolaznike i otežava im prolaz, poput kamena, trnja, grani, nečistoće i sl. Koliko je došlo hadisa za vrijeme Božih poslanika? Božih poslanik kaže, čovjek je vidio gran, trn, smeta ljudima, skloni, Allah mu oprosti grijeh. Ajde, pogledajte šta znači nijet. Baš je došlo u onom hadisu, kaže, čovjek je vidio granu koja smeta ljudima, kaže, želim da ja uklonim nešto od muslimana što ih uznemirava. Šta znači nijet? I dosta puta, meni prije par dana jedan brat, meni većinom dolazi na sabah te poruke, da, jer pukne ti šamari na sabah i ti do jacije paša, ono fino, ti cijeli dan si i tako zaspiš najveće fino, popiješ para pa urina, ustaniš sutra i odmah na sabah opet šamar i tako. Pa je neki brat opet ono standardno, onaj muđahid neki na lavom putu, volki email. Halo, dokad ćete pozivati ahlaku, dokad, kad ćemo o džihadu pričat, pa ćemo o borbi, pa ćemo, kad ćemo. Brate, pričaj, ko ti osporava, pričaj, brate, snimaj se, ja sam školovao se za ovo, ja ovako znam, ja ne znam, da ti pričaj kako hoćeš. Ne, njemu je problem što ti ne pričaj, brate, tumači. Evo imaš Hazreti Zlaju, tumači sve živo, tumači, sjedni kameru i za sebe postavi sliku i pričaj. Ko ti brani? Ne, šta ti ne pričaš? Pa znači, ljudi polupaju lončiće. Ljudi polupaju lončiće.
pa koliko je bitna stvar, makar bilo sitno dobro djelo, ali namjera, nijet, da bude iskrena, to je veoma bitno u islamu. Pa ste u islamu daleko od toga, daleko od toga, ali nijet je srž. I znate onaj hadis koji je Buhurire kad bi prenosio padu i unesvijest. Velika djela, pokvario ih nijet. Velika djela, pokvario ih nijet. Mala djela, nijet čini veliki. Pa se insan treba trude očisti svoj nijet za ono što radi. Sikirancija je sad, ako riješimo pitanje Pezića, da Pezić počne pričati o džihadu, završeno, umet ide naprijed. Ja sam školu, ja sam pamet, ja znam sve, ja trljam uši svima. Brate, što ne to, što? Pa smije, dođi predan, gdje da razgovaram, gdje da popijemo, kao ja što ti plaće vape, tako mi Allah, plaći ti kilu pite kakve god doće, aj sjedi sam da razgovaram o tome. Imam li ja pravo na mišljenje? Ne možete ti, imaš pravo da razmišljaš kako ja hoću. Da kloniram, da budeš, šefe, šta ću danas pričat? Džihad. Innalhamdelila, džihad. Brate, mogli ja smatraš šta danas u Bosni treba? Ne možeš ti. Ja, koji cijeli život čuvam koze i ja radi, ja ću tebi kazati šta ću ti pričat. Brate, ja se školovu, ja išu u školu za to. Imam li ja pravo odrijeti kakav je period sad u Bosni? Šta sad treba pričat u Bosni? Ne možeš, ja ću tebi kazati šta ću ti pričat. A znaš dva puta dva? Pa, znam. Naprste, dva puta, dva, četiri. Znam to. Nemoj se miješati gdje ti nije mjesto. Kud stršiš, kud bolan letiš. Dokad će te pričat, dokad će te i dokad će te. Dobro, da vidimo šta kaže komentar hadisa. Hadis nam pojašnjava mnoge načine činjenja dobrih djela, odnosno kako postići sadaku i nagradu kod uzvišenog Allaha, da bismo upravo i činili sva ta koliko smo mogućnosti dobra djela svakog dana u kojem se pojavi sunce. Dobro, hajde vidimo šta su poruke hadisa. Ovaj hadis nima puno poruka, tako da, inša Allah, brzo ćemo završiti. Prva poruka. Vjernik je obavezan svaki dan na svaki organ ljudskog tijela da udjeli sadaku i time se zahvali uzvišenom Allahu na njegovim blagodatima. Svaki organ i njegova ispravnost, blagodat su koja zahtjeva zahval Allahu. Dva rekata duha namaza zamjenjuju sadaku na sve ljudske organe. Prva stvar. A svi smo, ali zato i jest došao islam. Odekir fe inne zikra tenfe mu. Opominite jedni drugi. Subhanallah, kad čovjek uzme, ja zato zaista ne mogu da vjerujem da postoji čovjek na planeti, da studira medicinu, studira anatomiju i ne vjeruje u Boga. Ne mogu da vjerujem. Vi kad vidite ti Allahove blagodati, uzmite bilo koji ljudski organ, bilo koji, evo šta god hoće, uzmite oko. Uzmite trepuške, uzmite jezik, uzmite zub, uzmite nos, uzmite ruke, uzmite čulo dodira, uzmite krvotok, uzmite bubreg, uzmiš gušterač, uzmi šta hoćeš. Da ti mozak stani. Tako mi je Allah, da ti mozak stani. Koliko je samo različitih sistema u ljudskom organizmu. I sve to fercera fina. Imaš stand by, spavaš, opet sve radi, ali sve lagano. Budiš se. Vidio si... Trepuška uleti u oko. Ja, rab, kuda je balvan. Ma ne, ja sve ženo vadim, ponesi, prija su žene sa jemenijama, nesi jemeniju, nosi učkur, samo vadi, ne mogu više dihati. Nešto zapne za zub. Jeo si na kiki, nismo odavno, ali, valjda se neko smilo da nam rekli, da ne. Jeo si i zapilo nešto za zub. Ja, rab, ja hodam po kući, samo zub. Još mjesto za zubom. A, ne mogu ja ništa. Ja ne mogu ništa pričati. Ja ne znam ništa. Ne znam u kojem pravcu vozim. Ženo, ponesi čačkalcu. Sam da ih čačka. Suma, koliko je sve savršeno. Koliko je sve lijepo. Kako sve fercera. Što se žena dan bubrez? Kaj je danas neću? Danas je praznik. Ja, rapću. Oči, kaj bo, pa mi ti već gledamo 25 godina. Još buljiš u filmove, buljiš u serije. Tam. Danas ne vidiš. Ja, rabđe, neću vid. Sve fercera u najboljom skladu. Sve u najboljom, vidio si kad robot oda. Nema, pa vidio si kako insan. I sve fercera. Misliš, jedan dan, jetra, gušterača, krajnici. Sjećam, jedno, hoću da kažem šta znači kad insan precijeni sebe. Pričao sam vam jednom davno taj događaj.
nekad birvati dok smo u Medinu kod jednog šeha učili neke stvari, pa nam je pričao u jednoj knjizi taj događaj. Neki čovjek, eto, kao mislio da je toliko pobožan, pa je dovio kao gospodaru moj, ako me planiraš, ako sam zaslužio kaznu na hiretu, daj mi tu kaznu da iskusim na dunjalku, kakva god da bujaci na dunjalku strpiš, tako sam daj da hiret prođim dobro. Pa je Allah samo dao da ne može izmokrati mokraću. Ništa, nema ništa, nikakav veliki problem, samo ne može mokraća izići. Kaže, pa je se valio po putu, po kamenju od bolova i od muki. Pa je govorio maloj djeci, pošto dječica nemaju grijeha i njihova se doba, ono, očekuje se s njihova doba prika je, da dovite za ovog vašeg amiđu lažljivog, koji je mislio je onda on nešto može. Ali vidi, Allah mi dao samo jednu malu bolest, ne može mokraća da iziđe. Danas sam gledao onog lika što depilira brade, da viš kako će iskaći. Ne mre sam trpiti. Kako ljudsko tijelo fino fercera. Pa je to nijame, to je blagodat. Da se insan zavali, ali pogledaj ljudi, čovjek ima problem s bubrezima i dijaliza. Non stop, dijaliza. Čovjek ima problema sa šećerom. Čitav život. Mjerči. I tako dalje. A tebi Allah dao tamo jedan organčić. Ja jednog smo bili na hađu, na veći na mini. Pa mi smo jeli neku grožđe, dajmo znaj čime ga je sad i grožđe kad zaljevaju unu vodu šta stavi, samo Allah zna. Uglavnom je bilo slatko, nešto neupisivo. Pa su braća, kod dosadno, mi ne znamo ni zikrit ni badet namini, pa hajmo mjeriti šećer, koliko ko ima šećera. Kad su meni izmjerili šećer, ja sad stvarno ne znam te cifre, ali znam da je to bilo nešto stotinu nečega tamo, nekih šećera. Ovaj brat kaže, ših, ovo aparat moj nije nikad viki šećer izmjerio. Ovo je nemoguće. Ti, kako stojiš na nogama, halo, kako vidiš? Ali kaže, haj, sačekat ćemo do sutra da vidimo, veli, ako ti ovo kontinuirano, to še tiš za dva dana struhni. Sutra na sabah ništa, 3, 4, 5, koliko je normalna šećer. Kako tijelo prepozna, ušlo je mnogo šećera u tijelo, povećaj dozu i to se reguliše. A kada mi moramo štimati, malo nekcija, više, manje, vidi, ne vidi, svaka je puno mu je dao, malo mu je dao, ne vidi, vidi, magne mu oči, briši ga, trljaj ga. A vidi kako u tebe tijelo. Puno ušlo šećera, zzz, odmah on tam prepoznaje, to se reguliše, malo šećer, sve o, jarab. I to bi Americinari koji vi ovdje vjerovatno imate bolje bi nam mogli pričati što ja znam pričati na ovaj svoj seoski starinski način. Pa je tijelo ljudsko velika blagodat Allahova prema insanu. Da se fercera na najbolji način. Zaboravio sam spomenuti, a evo šejh nam je spomenuo, odnosno naš šejhovi, između ostalog, znači Božji poslanik u vjerodostojnim hadisima kazao da ovo sve što treba, 360 sadaka dati u toku dana, sve to zamjenjuju dva rekiata duha namaza. Ako si malo pospan, ako si nisi danas razboložen za sevape, dva rekiata klanjaš i elhamdulillah sve si odužio. Pa je lijepo da čovjek u granicama ljudske mogućnosti praktikuje klanjanje duha namaza. Duha namaza se može klanjati u periodu kada sunce iziđe i oskoči neki 15 minuta, evo ako kažemo da danas sunce izlazi u 6:30, već oko 6:50 do 7:00 može se klanjati duha namaz. I sve do jedno 15 minuta, 20 minuta do polovini neba, znači kad sunce bude na polovini neba, kada nastupa podni namaz, otprilike jedno 15-20 minuta prije toga se staje. Sav taj period je period kada se može klanjati duha namaz. Dva rekiata, pod nama znači obična dva, bez ikakvi ne vidi tu, ništa, ovo, klanjaš, samo abdestio si. Što si ošao abdestit? Ja ošao abdestio, ću klanjati duha namaz. E sada, kad ja dođem, moram ja to ipak potvrditi, nema potrebi. Ošao si abdestio, što si abdestio, hađija? Pa hoću klanjati duha namaz, dosta, ne trebaš ništa pojašnjavati, samo bismillah. Allahu ekber. Dva rekiata, kao što se klanjaju sabahski sunneti, jacijski sunneti, dva rekiata na prvom fatiha sura, na drugom fatiha sura i to je to. Sve to zamjenjuje oni 360 zglobova i sadaka koje čovjek treba da udjeli. Dalje. Hadis nas podsjeća na savršenstvo Allahove moći u stvaranju ljudskih kostiju i zglobova. Cijelu noć o tome pričamo. Dalje nas podstiče na obnavljanje zahvaljivanja svaki dan kako nam ukazane blagodati ne bi prestale.
Svaki dan. Jeste vidjeli ovdje kako kaže ovaj hadis? Na svaki ljudski zlob, u svakom danu u kojem izađe sunce. Kad ne iziđe sunce, tada ne moraš. Ali kad iziđe, tada treba. Pa eto. Nek vam to bude, nek vam to bude neki, ono kao napomena. Izišlo sunce, o, Boga mi danas treba. Ako ne iziđe, taj dan ne trebaš. Taj dan ne trebaš. Pa ovaj hadis nas napominje jednu veoma bitnu stvar, a to je kontinuirana zahvala. Ha, pa zahvalio sam, brate, Allahu prošle godine, šta moram sa svaki dan zahvaljivati. To odgodne, dogodne, jednom godišnje, to je to godišnjice. Napravim sebi termin godišnjica i to je godišnjica mog šukra. E sad opet još jednom ga rekli mi to i to. Pa da čovjek kontinuirano, a zašto? Zašto? Ovo je veoma bitno šta kaži. Kako ukazani nam blagodati ne bi prestale. Wala in shakartum. Šta? Lezidennekum. Ako vi budete zahvaljivali, mi ćemo vam blagodati povećati. La ilaha illa. Ja rab, je li teško? Je li teško, Allah? Sjediš kaj, ja rab, hvala te, gospodar, hvala. A blagodat sam se povećaju. Subhanallah. Da čovjek bude zahvalan na taj način, stabilira kod sebe blagodati i ne samo to, i povećaju se. Pa je zato sam vam kazao na početku, zahvala jedan veoma, veoma bitan ibadet. Dalje. Sadaka, to jest udjeljivanje, ne ograničava se samo na imetak, već je sadaka svaki vid dobra. Lijepa riječ je sadaka, pomoći drugome je sadaka, izmiriti zavađene je sadaka. Cijelu noć o tome govorimo. Dalje. Hadis ukazuje na vrijednost pravednog izmirenja dvije osobe. Rekli smo da islamski učenjaci čak pišu posebna, zasebna tijela u kojima govori o temi izmirivanja. Pa imate vrijednost, pa kakva treba da bude osoba koja izmiruje ljude i tako dalje. Znači, zaista jedna interesantna i lijepa tema. U svakom slučaju, islam preporučuje i poziva tome da islam bude od onih koji će izmirivati ljude. Dalje. Također nas postići na pomaganje brata muslimana općenito. Iako je u hadisu došao primjer pomaganja oko jahalice, poruka hadisa je opšte prirode. Rekli smo to. Znači, u hadisu je došlo ono jednostavno nešto kao primjer. Ali mi uzimamo srž. Zašto da ako ja pomognem čovjeku da podigne tovar neki na jahalicu, to bude sevap, a pomognem mu nešto drugo, to nije sevap. Ne, ovdje je pojenta sve što je prilaznog karaktera. Pa si pomogao čovjeku, držiš mu jahalicu da on zajaha jahalicu. Ili si mu pomogao da pomogne dići tovar i tako dalje. Bilo koja druga stvar koja ima tu dimenziju, prilazni karakter, nekada je pomoć bratu muslimanu da saslušaš njegov belaj, da ga posavjetuješ, da hajde da kažemo, učestvuješ u njegovom tom nekom muslimanu. I to je pomoć. Pa je znači svaka pomoć bratu muslimanu koja ima znači korist za njega, inšala, dobro djelo i sadaka. Dalje. Vjernik treba da vodi računa o svome govoru, jer lijepa riječ je sadaka, a najljepši govor je Allahov govor, plemeniti Kur'an kao zikr, to je spominjanje Allaha i pozivanje u Allahu vjeru. Stoga, svaka izgovorena riječ Kur'ana sadaka je. Ljepota govora biva u njegovoj formi, tematici i načinu izgovora. Rekli smo, govorili smo o tome. Ovdje naši šehovi nam navode kao primjere najboljih govora. I mi ne sumnjamo u to da je zikr, spominjanje Allaha, učenje Kur'ana, da su to najbolje vrste govora. Ali ovdje nam je dole baš lijepo pojašnjeno. Ljepota govora biva u njegovoj formi, tematici i načinu izgovora. Nekada imate, čovjek kaže finu riječ, ali spojene mu obrve na mrgođe, gubi to sjaj, ta ljepota. Imaš dijamant i u čumur ga staviš. Znači, kaj, prljav, da može malo to, džaba dijamant, vrijedan, ali prljav. E tako, znači, lijepa riječ ima formu, ima vrijeme, ima način kako se govori. Dalje. Ovaj hadis nas upozorava na loš govor. Jer ako se za lijepu riječ ima sadaka, to jest nagrada, onda se za loše riječi ima grijeh. Pogledajte, prošli put smo imali obrnutu situaciju. Odnosno, identičnu situaciju, ali kad je Boži poslanik naveo primjer, znači spolnog kontakta. Ovdje u islamu imate nešto što se zove mefhumul muhalefa, ja ne znam kako se to prevodi, ali znači suprotnost od onoga što je spomenuto. Pa ako je rečeno lijepa riječ je sadaka, da ima šta je suprotno. Loša riječ, loš govor je grijeh.
I u većini slučajeva možete uzimati suprotno od onoga što je rečeno. Pa vidjeli ste kako Božji poslanik ih pita tu. A šta ako svoje on strasti zasiti na haram način? Pa grije. Pa onda na halal način je to dobro djelo. Isto ovdje. Lijepa riječ je sadaka. Šta može biti loša riječ? Sadaka i loša riječ. Pa nema nikakve, jer onda bilo pričaj šta hoš lupaj ko Maksim po diviziji, to je to, uvijek je sadaka. Nije, lijepa riječ je sadaka, loša riječ, sodno šta rekniš. Dobro da vas pitam, jeste li čitali lika, što se govori lupa ko Maksim po diviziji? Ja nemoj da niko ne zna, da ispadnem ja sad najpametniji. Reci, Hadžija. Maksim po diviziji, Maksim je ustav ruskog mitraljeza. Jel ruskog ili američkog? Ruskog. Hajde, dobro. Ja mislim da je američkog. Maksim je mitraljez. Među prvim mitraljezima koji je izmišljen, koji pucu rafalno, bio je puno neprecizan, ali je ubio 100 metaka u minuti ispaljivo. I zato kad je puca ko Maksim po diviziji, pobi se Maksim i fula, ali pogodi pod ikojeg. E tako kad imaš insana da lupa, kad je lupa ko Maksim po diviziji, on pod ikoju i lupi pametno ko čorava koka zrno, ali većinom ona kljuca bez vezi. Hele, mi isto jednako je ta naučna, jučer sam nešto čačko po internetu, tio sam nešto to Maksimu pisat, pa eto. I poredak je bio zbijeniji ranije, jer oružje je bilo puno manje efikasno nego danas. Danas ima 10 metara, jedan čovjek prišao, čovjek do čovjeka. Je, prija, oni krenu još dole, kad su ovi bili u Africi, pa oni su kontali, ono, idemo svi, krenu, svi zajedno, ovi, je, sad posliješ jednog Maksima, sve redom. Tu ne bilo nikakve strategije, ured, hajmo, ono, juriš, hadi vam, evo Maksima, hajde. Hadis ukazuje na vrijednost namaza u džematu i hoda prema mesdžidima, to jest Allahovim kućama. Definitivno. Rekli smo da je i to jedan od načina sadake. A imamo druge hadise u kojima Allah poslanik alejhi selatu vesselam pojašnjavao da jedna stopa čovjeku se povećava stepen zbog toga, umanjuje mu se grijeh i tako dalje. Ali jedan od sevapa i nagrada koja očekuje onog insana koji pješači prema džamiji jeste i znači pješači prema džamiji da je to sadaka. Čak je bilo ljudi na osnovu ovih hadisa koji su, kad bi išli prema džami, ne bi žurili. Jer kad žuriš, šta? Praviš velike korake. Već kad, znači, ideš sporije, praviš manje korake, pa više se vapa. Dobro, dalje. Sadaka je uklanjena s puta svega onoga što smeta ljudima. Bilo da se radi o opipljivoj prepreci ili prepreci u prenesenom značenju kao što su različiti grijesi. Pa ovo je malo zaista poširok pojam, ali generalno znači da čovjek bude od ljudi koji će se truditi prvo da on ne izaziva nikakvu štetu na putevima, ljude ništa ne smeta, da on ne uzrokuje ništa. Nakon toga da ako vidi da nešto smeta ljudima, a pazite i u današnje vrijeme toga ima, vjerujte, naišao si putem, odronio se, kamen stoji na putu. Ja sam jedne prilike, nekad birvati, vidim Zasanski most, malo predmrak, ne vidiš kamen na putu, malo veći, tuf, puća guma i završena stvar. I siđeš, skloniš, Allah Dželšanu ti to upisuje ko dobro djelo. I mnogo drugih stvari. Znači, pa da insan bude od ljudi koji jednostavno uvijek gleda. Pazite, vjernik vam je, vjernik je poput pčeli, vjernik je poput mrava. Ne podcjenjuje ništa. Allah poslanik kaže, nemojte podcjenjivati nikakvo dobro djelo. Makar da brata muslimana sretneš osmijanog lica. Naišao si pored kamena, skloni ga. Zaustavi se, to je 10 sekundi. Možda zbog toga uđeš u džennet. Možda zbog toga uđeš u džennet. Hajde, tamo sad, dajmo kakav kamen naći, baci, piš, rekao kamen, skloni mi, to je to. Ne, kaj, možda. Očisti namjeru, da vidiš kamen, skloni ga. Dalje. Suprotno tome, grijeh je stavljanje na put svega onoga što smeta ljudima. Dobro, imate inače pravilo, onaj poznati hadis Božji poslanika, ali se vratu se nam gdje kaže Atu tarika haqahu, dajte pravo putu, put ima pravo u islamu. Put nije niči. Tako da nema čovjek pravo da na putu radi nešto što će ljudima smetati. Pa musliman je najprioritetniji da bude on onih ljudi koji će paziti na taj put. Parkiranje auta, zaista, ja o tome dugo govorim. Bacanje smeća po putevima i mnoge druge stvari. Čovjek vjernik treba da bude od ljudi koji nemaju sa tim problema. Dalje. Hadis nas time postiče da poštujemo i čuvamo puteve muslimana. Definitivno. Hadis nam indirektno stavlja obavezu čuvanja čistoće sveopćeg dobra muslimana, kao što su putevi, ulice, parkovi, institucije.
Definitivno, braću moja draga. Iako, fala Allahu, generalno gledajući, generalno, naš narod ima dosta svijesti, poredeći ga sa nekim drugim narodima, ima svijesti, ali opet bi se ta svijest mogla dobro popravljati. Znači, nerijetko se dešava da čovjek, vidite čovjeka, ide, ja danas, pošto imam malo problem sa tim, vidim čovjeka danas ide putem, baci maramicu. Meni to kodaš mi šamar zviznu. Brate, maramica uđe, kad dođeš kod kontejnera, baci. Kroz prozor iz auta, da li neki čips, da li nešto ostavi kesu i tako dalje. Znači, čovjek treba da zna ova naša država, ovo naše mjesto gdje trenutno živimo. Ja sam znao Bir Vatire, znate da sam boravio po više ti arapskih zemalja. Vjerujte, sam se znao u njihovim državama nekad svađati zbog nehigijene na javnim mjestima. Čovjek sjedi, pet momaka sjedi, jede brza hrana, sendviči, kese i samo to sve ostaje u stanu. Halo, kom je ovo? Pa dođe čistač. Koji je čistač? Ovo je naše, ovo mi se živimo. Ovo je sad naše. Zemlja je naša. Tako se prema zemlji treba ponašati. Ovo što imamo, bacanje smeća u rijeke, puteve i tako dalje. Muslima mora biti daleko od toga. To nema ništa sa islamom. Čak šta više, islam se bori protiv toga. Če može biti normalan čovjek kanalizaciju uključi u rijeku? Baca smeće, baci. Ja znam, ja ne znam otkud taj mentalitet. A vjerujte, prije par dana razmišljam. Neki dan sam gore iznad Vogošća išao nešto svojim nekim poslom. Potočiće, znate ko su mi potočići? Dvije krave da dovedeš da počnu pit, on bi presušio. A ljudi su nabacali tu smeća dobrih desetak kamiona. Ali u nas je taj neki mentalitet. Ja znam gdje sam ja živio. Baci se u potok. Kuda to bujica odnijeće to? Ama to je potok, bolam, dvije koze ga mogu popit. Baci u potok. Taj mentalitet treba kod ljudi popravljati. Hoćeš, bolam, neku malu deponiju, napravi negdje gdje nema vode. Nakon određenog perioda zatrpaš to i eto ga, alhamdulillah. Ne baci u vodu. Ja, rab, otkud nam ti virusi? Tako mi, Allah, o tome sam neki dan razmišljao. Otkud našim narodu mentalitet, ja znam, tako je na selima, vozi u potok. I baci špore staru u potok i kako ti poslije 10 godina prešljeno tvoje špore dole stoji, za javorićem dole stoji. Jarab. Ko potok će ga odnit? Jarab, jes narod čudan. Uključi mozak sam 0,1%, nemoj naš 99,0%, moram potok. I gdje će odnit? Odneseš pore dole u more. Jarab, odnesi bolan u šumu. Evo, ko što ljudi pravi velike deponije, zatrpaj, ba eto ga, alhamdulillah, riješ, vozi u potok. Allah, ovo se ja mentaliteta. Jo, imamo neki svoji aferi, ima dobisati. Hajde dalje. Sadaka je sve ono što muslimana približava njegovom stvoritelju od različitih vidova ibadeta i dobročinstva ljudima. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu naveo samo određene vidove sadake. Rekli smo, znači da je poenta hadisa ne da prebroji. Poenta hadisa je da otvori vidike insanu, da sve što je prilazno karaktera je sadaka. Dalje. S malo dobra Allahovom dozvolom postiže se obilna nagrada. Definitivno, islam je, braću moja draga, velika prilika da čovjek sa malim djelima, sa malehnim djelima, vi kada čitate hadise Božijeg poslanika, ali se letu, sa vam vidjet ćete, sa veoma malim djelima su ljudi zarađivali nešto veliko i ogromno. Ali znači insan treba prvo, kada radi dobro djelo, da očisti namjeru, govorio je selef, koliko je velikih dijela koje nije tu činio malehnim, a koliko je malehnih dijela koje nije tu činio velikih. Boži poslani kaže, jedan dirhem je pretekao 100.000 drugih dirhema. Jedan dirhem preteku, ne da je isto, preteku sebe ka dirhem, preteku. Zbog namjere, zbog ihlasa, zbog mogućnosti. Pa čovjek, pojenta je da ne podcjenjuje dobra djela, bez obzira koliko, i da radi iskreno radi Allaha. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ono što radimo bude iskreno radi njega. Subhanahu wa ta'ala, hamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruke wa atubu ilayk.